Korišćenjem industrijske CNC glodalice, stručna znanja imaće priliku da steknu i unaprede učenici smera tehničar kompjuterskog upravljanja CNC mašina i tehničar mehatronike. Novac za kupovinu mašine tehničkoj školi dodelilo je Ministarstvo pravde na konkursu raspodele sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. To su najsavremenije mašine koje omogućavaju da učenici steknu operativno, upotrebljivo i na kraju krajeva isplativo znanje. Biće odlične reference učenicima da mogu da nađu dobro plaćen posao odmah posle srednje škole, a i da nastave studiranje tehnički fakultet. Značajno je za đake u školi što će imati mogućnost da steknu još bolja znanja, praktična, a posle toga će moći da primenjuju to i na svom radnom mestu. Tehnička škola je lider, mogu da kažem, i u gradu Pirotu po pitanju obrazovanja, ali i šire. Učenici će moći da u praksi uče o programiranju CNC glodalice i procesu rada na ovoj savremenoj mašini. Inače se radi o CNC strugu koji je opremljen savremenom upravljačkom jedinicom, proizvođač je Siemens. Ova mašina je u znatnoj meri bezbednija nego ove mašine koje smo do sada imali prilike da koristimo u radu s učenicima. Kao što možete da vidite, mašina je u potpunosti zatvorena, ne postoji mogućnost da se učenici, kao i profesor koji je sa njima, na bilo koji način povredi. Radi se o mašini na kojoj možete da ostvarite veliku brzinu obrade. Tehnička škola Pirot prošle godine nabavila je industrijski CNC strug. Stare mašine samostalno su automatizovali i radeći na njima postigli su izuzetne rezultate iz programiranja. Direktor škole Milan Božić očekuje da korišćenjem novih mašina u procesu obrazovanja učenici nastave da nižu uspehe na takmičenjima.